praktično od juna meseca nije bio u nekom takmičarskom pogonu. Evo ga Ade Tunđi. I Panović, spoljni deo mreže, prva ozbiljnija šansa na utakmici posle 12 minuta igre. Dva nadoknade zbog ovog prekida. Problemi, kako je ovo povratna lopta Kangve bila za Spajića. Ade Tunđi dalje završava na zemlji, penal je za Čukarički. Faul Spajića. Ali svemu je prethodila lopta koju je Kangva poslao ka štoperu Crvene zvezde. Iskoristio je to Ade Tunđi, ljute se sa klupe Čukaričkog, jer smatraju da je Uroš Spajić zaslužio crveni karton. Tocić po sredini, Čukarički vodi 1-0. Ne greši kapiten domaćih u ovakvim situacijama i ovo je neki pokazatelj koliko gol znači domaćoj ekipi posle te serije od pet utakmica bez pobeda. Biće i tekako zanimljivo na Banovom brdu, mnogo razloga za zadovoljstvo ima Igor Matić. Nikčević, Stevanović, Miladinović, pokušava Docić. Docić pa Vranješ, greši Ognjen Vranješ, ide Ivanić, velika je šansa, Ivanić nesebično, i šta je uradio i dalje NDI i na kraju Samurović. Au, kakva šansa za Crvenu zvezdu, zicer za NDI-a. Učić. Ivanić pokušava, brani Samurović. Pa bilo je bar 30 metara. Odmah Ivanić pokušava da pronađe Olainku. Kangva za Nedeljkovića. Nedeljković. Kraj prvog poluvremena. Čukarički ima prednost od 1-0. Marko Docić je bio strelac 100 gola. Čitošić u poslednjoj liniji. Docić Sisoko, da vidimo samo Lučića. Evo prilike, Bukari je promašio loptu. Biće penal. Penal za Crvenu zvezdu, žuti karton za Tošića. I već na startu Samurović. Kraso, 1-1. Stiže zvezda do izjednačenja. Verovatno Barak Bahar nije mogao da zamisli bolji početak drugog poluvremena. Siguran je bio Docić 17 metara, sada i Jean-Philippe Kraso tek što je ušao u igru. 1-1 na Banovom brdu. Tošić pokušava, evo šanse, i to kakve, Miladinović. Ostaje 1-1. Ponovo Miladinović, ide lopta za Ivanovića. I Panović stativa. Izbacio je Stevanović, Ivanić, Lučić. Iz drugog pokušaja hvata Samurović. Kraso, lepo za Bukarija. Bukari već je pogađao iz ovakvih situacija. Docić. Ade Tunđi, kakav gol! Kakav gol Ade Tunđija, 2-1 za Čukarički! 15 minuta pre kraja, Ade Tunđi došao je do lopte, pronašao prostor i na kraju i pogodio. Mali osmeh na licu Igora Matića, zna i on.
Pokušao je Stanković. Evo problema za Crvenu zvezdu. Kovač je bio u šansi. Ostaje 2-1. Bukari iznosi loptu, Kovač kreće kontra Čukaričkog, 4-4 u završnici. Kovač, Cvetković, Cvetković, Kraso. Evo centar šuta, Lučić, Lučić, nema gola, ostaje 2-1. Peti minut na Banovom brdu, Ivanić, Ivanić i dalje, Mijailović, Mijailović se okliznuo, a Vranješ to dalje od svog gola, kraj na Banovom brdu, pobjeda Čukaričkog rezultatom 2-1, prvi put više od 4 godine pobjeda ekipe sa Banovog brda protiv Crvene zvezde.